Gledate centralni dnevnik. Ja sam Milica Delibašić, ovo su vijesti dana. Koronavirus nosi nove žrtve, dok direktor Doma zdravlja Podgorica predlaže martovski scenario, ugostitelji poručili da od četvrtka otvaraju svoje objekte. Sjutra se tim povodom sastaju sa premijerom Markovićem. Ovo nije ultimatum ni vlade, ni NKT-u, ovo je spas. Prethodnih dana gužve u gradovima gdje nema zabrane kafanama i restoranima. Provjerili smo jesu li se poštovale mjere u Tuzima i Danilovgradu i da li su tamo češće išli Podgoričani. I ne znam ko je taj ko bi spakovao svoju porodicu s Podgorice i došao u Danilovgradu ne poštujući mjere. Nova vlada će se birati 24. novembra, odlučeno na sjednici kolegijuma predsjednika parlamenta. Šest lidera Zapadnog Balkana usvojili na samitu u Sofiji plan za formiranje zajedničkog regionalnog tržišta. Crnogorski predsjednik zadovoljen. Regionalna saradnja neupitno donosi pozitivne rezultate i ubrzava razvoj naših ekonomija i društava u cjelini. Potpisan sporazum o prekidu rata na teritoriji Nagorno-Karabaha. U Baku slavlje, u Jerevanu protesti. Zahtijevamo da se rat nastavi, da sva krv koja je do sad prolivena ne bude uzalud. I sutra pretežno sunčano do 22 stepena. Hrabri Sokoli nastavljaju sa utakmicama. Na stadionu pod Goricom dočekuju reprezentaciju Kazahstana. Prijateljskim mečom Hrabri Sokoli hvataju zalet za uzbudljiv finiš Lige nacija. Navijajmo zajedno za naše. Crna Gora, Kazahstan. Srijeda, 11. novembar u 18 sati. Samo na Novoj M. 546 je novozaraženi koronavirusom u Crnoj Gori, najviše iz Podgorice. Preminulo je još 7 osoba. Trenutno je aktivno preko 7000 slučajeva koronavirusa. Direktor Podgoričkog doma zdravlja Nebojša Kavarić kaže da promptno treba primijeniti martovski scenario. Bolje da on traje 2 ili 3 nedjelje pa da se poslije toga vratimo u običajnom životu. Izaći iz agonije seljenja ograničenja od opštine do opštine, poručio je Kavarić. Seljenje ograničenja od opštine do opštine nije jasno ni vlasnicima ugostiteljskih objekata. Stoga je Udruženje ugostitelja Crne Gore najavilo otvaranje objekata u četvrtak na nivou cijele države. Kažu da će raditi do 22 sata, a da će za stolom moći da bude maksimalno 4 osobe. Zbog neusaglašenih stavova sa NKT-om, oni će se sutra sastati sa premijerom Duškom Markovićem. Danica Bogdanović pitala i građane hoće li ići u kafiće ako se ipak otvore u četvrtak. Udruženje ugostitelja Crne Gore objavilo je da za njih odluke Nacionalnog koordinacionog tijela za zarazne bolesti više ne važe, te su najavili da će od četvrtka otvoriti svoje lokale. Kažu da će objekti raditi do 22 sata, za stolom će moći da budu maksimalno 4 osobe i u bašti i unutra, sa razmakom između stolova od 2 metra. Vlasnik jednog podgoričkog lokala, Momo Sladaković, kaže da je odluka o otvaranju konačna. Znamo za posledice koje to nosi, ali mi smo dovedeni na rubu egzistencije, na rubu ambisa, tako da više nemamo izbora. Ovo nije ultimatum ni vlade, ni NKT-u, ovo je spas i poziv ostalim kolegama da istrajemo u tome što smo se dogovorili, jer u zadnjih par mjeseci i NKT i tu zajedno zdravlje donose tako čudne odluke da smo samo mi ugostitelji targetirani po svaku cijenu. Sladakoviću smeta i to što se metodologija semafora u najvećoj mjeri odnosi na ugostitelje, odnosno što crveno svjetlo važi samo za njih. Nije mu jasna ni logika po kojoj su lokali u susjednim opštinama, kao na primjer Danilovgradu i Tuzima, otvoreni, pa građani nerijetko tamo odlaze na jutarnju kafu. To smatra nepravednim. Za sve smo spremni, za sve posljedice koje budu institucije dobili. Mi poštujemo državu, poštujemo zakone, ali očigledno ti zakoni se odnose selektivno, a mi to nećemo dozvoliti. U međuvremenu, zbog suprotnih stavova o mjerama NKT-a na inicijativu Privredne komore, dogovoren je sastanak ugostitelja sa predsjednikom vlade Duškom Markovićem sutra u 10 sati kako bi se pronašlo rješenje za rad restorana i kafe barova u uslovima pandemije COVID-19. Mi ćemo predložiti da se ugostiteljstvo otvori
Tražit ćemo striktno poštovanje Instituta za javno zdravlje mjera koje sprovodimo u ugostiteljstvu inače i tražit ćemo svakako da vidimo kako da prevaziđemo jednu tešku sezonu koja je u narednom periodu. Građani najave ugostitelja da će uprkos naredbi otvoriti svoje lokale u četvrtak različito komentarišu. Također, iako su lokali do posljednjeg momenta prije zatvaranja bili puni, sada uglavnom kažu da u kafane neće ići. Pa mislim, s obzirom na trenutnu situaciju nije baš najpametnije, ali ako je... Ne znam, ako se drži distanca, možda je u redu, ako se naravno taj protokol i ta pravila poštuju, možda je izvodljivo i nije toliko opasno. I recimo na otvorenom, da unutra je zabranjeno. Hoćeš ti sjediti? Pa ja lično neću, ali kako ko voli. Ne bi trebali, trebalo bi da imaju razumijevanja za mjere NKT-a i to je to. Ja ne znam zašto oni moraju preko zdravlja je prešće nego... radnje. Znači, ako otvore, vi nećete sjediti? Ne, ni slučajno. Pa mnogo je nezaposlenih, stvarno. Među njima i moj sin. A svi imaju porodice. Sjutrašnji sastanak sa premijerom novi je pokušaj pronalaženja rješenja nakon što su se ugostitelji juče sastali sa predsjednikom Skupštine Aleksom Bečićem kada su ga upoznali sa situacijom u kojoj su se našli. Nakon tog sastanka saopšteno je da su se usaglasili da nadležni prilikom donošenja mjera moraju u vidu imati očuvanje ugostiteljstva kao najpogođenije grane privrede. I u nastavku ćemo o toj novoj, ali i donekle očekivanoj situaciji u Crnoj Gori, gdje su građani iz opština gdje je zabranjen rad ugostiteljskih objekata išli u one gdje ta mjera ne važi. Pa su Tuz i Danilovgrad bili među najposjećenijim opštinama tokom proteklog vikenda. Anđela Boričić ih je posjetila i provjerila jesu li se mjere poštovale. Nakon što su ugostiteljski objekti u glavnom gradu zatvoreni, tokom prethodnog vikenda veliki broj Podgoričana posjetio je Danilovgradske kafići i restorane. Predsjednica opštine Zorica Kovačević apeluje da se poštuju mjere kako se ne bi epidemiološka situacija pogoršala i u Danilovgradu. Što se tiče vikenda, tačno je da je bilo veliki broj naših sugrađana iz Podgorice i iz drugih gradova koji su bili tog dana, tog vikenda u Danilovgradu. Ono što je veoma značajno, što smatram da je pod broj jedan, jeste da smo mi dužni svi da vodimo račun o svom zdravlju. Da smo mi najodgovorni za svoje zdravlje i za zdravlje svojih najbližih. I ne znam ko je taj ko bi spakovao svoju porodicu iz Podgorice i došao u Danilovgradu ne poštujući mjere. Kovačević stoga apeluje da je krajnje vrijeme da ozbiljno shvatimo preporuke Instituta za javno zdravlje i NKT-a. Mislim da nam je da je došla voda do poda i da sad stvarno moramo da presudimo hoćemo li da se jedan put shvatimo da je stvarno situacija ozbiljna i hoćemo li da pomognemo zdravstvenom sistemu. Danilovgradski ugostitelji koji su imali pune ruke posla kažu da su se mjere tokom vikenda poštovale. Bilo nam povećani broj gostiju, poštovale su se mjere. Kao što vidite nosimo vizire, maske, imamo dezinfekciono sredstvo u lokalu. A tokom vikenda koji je za nama, Podgoričani su kao alternativno rješenje našli u ugostiteljskim objektima u Tuzima. Predsjednik opštine Tuzinik Đeljošaj kazao je da je ta opština dočekala nesvakidašnji vikend. Bilo je interesantno jer je bilo malo kao da je ljeto kad nam dolazi dijaspora. Bilo je živo, lijep dan. I iskreno, ja sam gledao tu omladinu sa zadovoljstvom kako iz različitih dijelova gradova, sada opština, zajedno piju kafu, pojedini kroz park tu šetaju, kroz naša izletišta koje imamo. I mislim da u momentu kad sam vidio to, mi je iskreno bilo drago da se šalje ta poruka zajedništva. Đeljoša ističe da je zbog gužve tokom vikenda u Tuzima bila pojačana kontrola komunalne policije. Ono što sam imao izvještaj uveče od načelnika komunalne policije, da je on sam bio pozitivno iznenađen u poštovanju tih mjera, čuvanje distance, poštovanje broja osoba koje u tim restoranima, kaficima sjede po onim mjerama koje važe za opštinu u Tuzi. Sa tim su saglasni i ugostitelji u Tuzima. Građani Podgorice su poprilično posjetili Tuzi tokom vikenda.
bilo je više gosti nego običajno. Ali ovde se poštuju sve mjere, distanca i konobari ko nosimo maske. Podsjetimo, zbog povećane cirkulacije građana između opština i iz Instituta za javno zdravlje kazali su da nije isključena ni zabrana međugradskog saobraćaja, odnosno zatvaranje po gradovima. Prelazimo na ostale teme. 24. novembra biće održana sjednica parlamenta na kojoj bi trebalo da se glasa o novoj vladi. To je dogovoreno na kolegijumu predsjednika Skupštine. Kao što je ranije predložio mandatar Zdravko Krivokapić, nova vlada trebalo bi da ima 12 ministarstava. Detaljnije Ivana Popović. Završena je sjednica kolegijuma predsjednika Skupštine na kojoj je razmatran zahtjev mandatara Zdravka Krivokapića za zakazivanje sjednice parlamenta na kojoj će predložiti program i personalni sastav vlade. Sjednicu kolegijuma prisustvovali su predstavnici svih poslaničkih klubova. Na sjednici kolegijuma raspravljalo se i o pitanju elektronskog glasanja na plenarnom zasjedanju, imajući u vidu da je više poslanika zaraženo koronavirusom. U sljedeći utorak, nakon što radna grupa završi svoj dio posla, na sastanku kolegijuma utvrdimo finalnu verziju predloga odluke o dopunama poslovnika, da odmah nakon procesuiranja tog akta sazovem sjednicu Skupštine Crne Gore za 23. novembar na Cetinju sa jednom tačkom vjerovatno dnevnog reda, a to je predlog odluke o dopunama poslovnika, a da za naredni 24. novembar sazovem drugu sjednicu Skupštine Crne Gore koja će se održati ovdje u Podgorici sa tačkom izbor 42. vlade Crne Gore. Sav taj posao bit će oročen do nove godine. Tako da će ova odluka o glasanju online važiti do 31. decembra, a u tom roku će ova radna grupa koju budemo napravili svi zajedno donijeti nove promjene poslovnika, pa će tretirati i ovu problematiku na isti način. Demokratska partija socijalista, kako je naveo poslanik Danijel Živković, neće opstruirati rad Skupštine. Dakle, definitivno je jedno da mi kao opozicioni predstavnici, konkretno u Demokratskoj partiji socijalista, nećemo opstruirati ovaj rad, prevashodno iz okolnosti što se radi o vanrednoj situaciji, da naše kolege neće biti prisutne na sjednici parlamenta i da ćemo naravno kroz izmjene poslovnika omogućiti, da kažem, online glasanje, a tehničku redakciju tih članova ćemo imati narednih dana i o tome ćemo se izjasniti do petka. Od mandatara Zdravka Krivokapića biće traženo da najkasnije 3 dana prije sjednice dostavi prijedlog programa i sastava vlade da bi se poslanici što bolje pripremili. Lider pokreta za promjene Nebojša Medojević tvrdi da je mandatar za sastav nove vlade Zdravko Krivokapić glasač Demokratske partije socijalista, te da nema ništa od najavljenih reformi. Kritike na račun podjele resora stigle su i danas od lidera fronta Andrije Mandića i Milana Kneževića. Nema ništa od reformi i demontaže sistema nakon izbora i najavljeno formiranje vlade u Crnoj Gori, tvrdi lider PZP-a Nebojša Medović. On je u izjavi za Novu S kazao da je mandatar za sastav nove vlade Zdravko Krivokapić bio glasač DPS-a. Tvrdi i da je riječ o vladi kontinuiteta koja je obećana predsjedniku Crne Gore Milu Đukanoviću. To je izjavio i sam mandatar, dakle Krivokapić, koji je javno više puta rekao da se Demokratski front, a posebno ja, zalažemo za model tranzicije koji se u literaturi zove zamjena. Ta zamjena u stvari je smjena starog režima, demontaža toga režima i sprovođenje radikalnih političkih reformi koji treba da demontiraju te totalitarne mehanizme. Tu se pominje otvaranje dosije, lustracija, zabrana rada Demokratske partije socijalista, osuda zločina totalitarnog režima, rehabilitacija političkih žrtava i čitav jedan niz dobro poznatih reformi koje su zemlje komunističkog lagera radile početkom 90. godina.
Zamjerke na račun podjele resora i sastava vlade stižu i od jednog od lidera fronta Andrije Mandića. Kaže da je prema prvim principima Ministarstvo odbrane bilo obećano tom političkom savezu. Mi sigurno nećemo iznevjeriti narodnu volju. Morali smo da prihvatimo neke parapolitičke inicijative, to nam ne služi na čast, ali ćemo nadalje raditi na poštovanju demokratije. A biznismen Miodrag Daka Davidović optužio je međutim lidere Demokratskog fronta da pokušavaju da sruše politički dogovor o formiranju nove vlade, ali u tome, kako kaže, neće uspjeti jer mandatar Zdravko Krivokapić ima podršku crnogorskog naroda. Davidović je kazao da je uoči parlamentarnih izbora imao neprijatan susret sa liderima DF-a, Andrijom Mandićem i Milanom Kneževićem u Trebinju, kada se pokazalo da postoje brojne razlike među njima, u prvom redu oko sastava koalicione liste i pitanja ko će biti poslanik u novom mandatu. U međuvremenu oglasio se i Milan Knežević. Kaže da jedina istina koju je Davidović iznio jeste da su se sa njim susreli čelnici DF-a. Odgovorno tvrdim, a postoji svjedoci, ni jednim jedinim slovom na tom sastanku Davidović nije spomenuo Krivokapića kao nosioca naše liste. Naprotiv, ljut što je SNP odlučio da bude u koaliciji s DF-om, otišao je tako daleko da je u nastupu brutalne iskrenosti lupajući sveskom na kockice izjavio prije ću s Milom Đukanovićem nego s DF-om. Takav sastanak je morao biti neuspješan, zaključio je Knežević. Šest lidera Zapadnog Balkana, Crne Gore, Srbije, Albanije, Bosne i Hercegovine, Sjeverne Makedonije i Kosova usvojili su danas na samitu u Sofiji plan za formiranje zajedničkog regionalnog tržišta. Samit u Bugarskoj održava se u okviru berlinskog procesa. Predsjednik Crne Gore Milo Đukanović učestvuje na samitu na poziv kopredsjedavajućih predsjednika vlade Bugarske Bojka Borisova i predsjednika vlade Sjeverne Makedonije Zorana Zajeva. Berlinski proces ima nezamjenjivu ulogu u jačanju regionalne saradnje i povezivanju zemalja regiona sa Evropskom unijom na putu integracije, saopštio je predsjednik Crne Gore Milo Đukanović na samitu Zapadnog Balkana u okviru berlinskog procesa, čiji je domaćin Sofija. Nakon izlaganja, učesnici samita potpisali su deklaraciju lidera Zapadnog Balkana o zajedničkom regionalnom tržištu, kao i deklaraciju o zelenom programu za Zapadni Balkan. U 6 godina postojanja berlinski proces je dosljedno čuvao osnovnu poruku. Evropske perspektive zemalja Zapadnog Balkana. Regionalna saradnja neupitno donosi pozitivne rezultate i ubrzava razvoj naših ekonomija i društava u cjelini. Ona dobija najveću vrijednost onda kada doprinosi realizaciji našeg strateškog cilja, punopravnog članstva u Evropskoj uniji. Produbljivanje ekonomske saradnje, oličeno u nastavku višegodišnjeg akcijonog plana, vidimo kao novi pomak naših ekonomija ka jedinstvenom tržištu Evropske unije. Ekonomije zemalja Zapadnog Balkana brže će se oporaviti i razviti jedino povećanjem investicija, podsticanjem preduzetništva i uklanjanjem što većeg broja barijera koje opterećuju poslovanje. Sve drugo samo će pojačati efekte krize i voditi u novo zaostajanje, poručuje Đukanović. Podrška Crne Gore sveobuhvatnoj tranziciji ka modernoj, kompetitivnoj, klimatski neutralnoj ekonomiji koja se odgovorno odnosi prema raspoloživim resursima nije samo deklarativna. Rezultati iz prethodnog perioda to najbolje potvrđuju. Zbog toga predočene smjernice za implementaciju zelene agende u Crnoj Gori ne treba posmatrati samo kao podršku, već i kao potvrdu ostvarenog. Ocijenio je predsjednik i da stabilan ekonomski i demokratski razvijen Zapadni Balkan je geopolitički imperativ. Nema, kaže, bolje garancije za dugoročno očuvanje mira od ubrzanog društvenog razvoja svih zemalja regiona. Crna Gora odlučno nastavlja putem reformi da gradi otvoreno evropsko društvo, društvo demokratije i vladavine prava. Sveobuhvatne reforme i ispunjavanje svih kriterijuma za punopravno članstvo u Evropskoj uniji ostaju apsolutni prioritet. Ohrabrujuće poruke i sa adrese Brisela. Evropska unija sa zemljama regiona dijeli zajednički interes za integraciju Zapadnog Balkana i poboljšanje prosperiteta, pravde i sigurnosti, poručuje šef diplomatije EU Josep Borrell. Borrell je istakao da je Zapadni Balkan u srcu Evrope, a budućnost regiona u Evropskoj uniji. Suočavamo se sa zajedničkim izazovima i zajedno radimo na rješenjima, kao što je to slučaj tokom pandemije COVID-19. Od samog početka pandemije, Evropska unija je podržavala Zapadni Balkan kao najbližeg partnera, pružajući finansijsku podršku za obezbjeđivanje medicinske pomoći i uključivanjem regiona u zajednički mehanizam nabavki Evropske unije. Šef evropske diplomatije zaključuje da je zajednički rad, poput primjera u Evropskoj uniji, najbolji način da se prevaziđe zaostavština prošlosti i izgradi bolja budućnost.
Srpski državljanin Kristijan Gondi, koji je osuđen na 30 godina robije za monstruozno ubistvo Njemca Klausa Deutschlendera februara 2005. u Budvi, uhapšen je u Srbiji po potjernici koju je za njim raspisala kancelarija Interpola u Podgorici, saopšteno iz uprave policije. Gondi je uhapšen zbog izdržavanja kazne zatvora u trajanju od 30 godina, na koju je osuđen presudom Višeg suda u Podgorici zbog krivičnog dijela teško ubistvo. Nastavljamo vijestima iz Srbije. Novi rekord, više od 2800 novozaraženi koronavirusom, preminulo još 14 osoba. Ovaj, kao i bilansi prethodnih dana, kao da ne brinu one koji ne propuštaju da odu u provod. N1 Srbija o tome. Ovako izgledaju noćni klubovi u Beogradu. Iz medicinskog dela kriznog štaba za sada nemaju rešenje. Zbog čega niste tražili skraćenje rada ugostiteljskih objekata ako nam i odande preti opasnost? Ajde da razmišljamo sa tog aspekta, to što neki objekat radi do 23 časa ne znači da treba da idemo tamo često i da baš ostanemo do 23 časa. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić jasno je saopštio koga želi da zaštiti i u čemu građani treba da pomognu. Hoćemo da zaštitimo ugostitelje, ljude koji drže kafane, restorane, klubove, sve. Pomozite nam ljudi, pomozite nam, poštujte nešto od mera. Ujedinjeni protiv COVID-a, međutim, apeluju na to da svi treba da budu zaštićeni. Poruke koje stižu iz kriznog štaba su nejasne, kontradiktorne. Građani su sluđeni, zbunjeni i praktično nisu sigurni koga da slušaju. Član kriznog štaba Predrag Kon, međutim, objašnjava šta se sve dešava u večernjim izlascima. Na svakoj zabavi sa preko 100 ljudi, uz nekontrolisane kontakte, glasni govor ili pevanje, verovatnoća da će doći do zaražavanja je izrazito velika. Slično bi moglo da bude i u prevozu, sudeći po snimku iz autobusa na relaciji Beograd-Vršac koji su nam prosledili gledaoci, kao i po onima koji se mogu videti na društvenim mrežama. Kad ti umre neko tvoj bližnji, onda će shvatiti. A i da nije tako, iz pristojnosti bi nosila zbog drugih. Iz pristojnosti je i nosim, evo. A je, evo da. Imate i drugih varijanti koje ne nose masku. Brinite, ima još ljudi bez maske, nisam samo ja, utvori ja i nisam. Pa sediš preko puta mene i emituješ to, eto zato. Smatramo znači, da je hitno potrebno uvesti oštrije mere i obezbediti njihovo sprovođenje kako bi se sprečio praktično kolaps zdravstvenog sistema. I dok lekari mole za konkretne mere, tabloidi već procenjuju dokle će korona trajati, a predsjednik kritikuje građane. Ima i objašnjenje zašto je važno da baš oni budu ti koji će mere poštovati. Poslušajte ponekad ko Boga vas molim. Ko Boga vas molim. Nemamo nikakve ni izbore, nemamo ništa. Ko Boga vas molim, poslušajte. U lekarskim krugovima može se čuti, kako tvrdi i doktorka Sanda Rašković-Ivić, da je Vučić primio moćnu vrstu zaštite imuniteta. Injekciju hiperimunog gama globulina, koje su deficitarne i skupe. Predsjednik Srbije oglasio se saopštenjem u kojem to demantuje i kaže da nikada nije primio ni hiperimuni gama globulin, niti bilo šta drugo što bi ga na bilo koji način izdvojilo od ostalih građana Srbije. Žaklina Tatalović, N1 Beograd. U Bosni i Hercegovini 1605 novozaraženih, preminulo 46 osoba. Dok pojedine COVID ambulante šire svoje kapacitete i smanjuju redove, u drugima se na preglede čeka satima. Istovremeno, medicinski radnici su premoreni i nema ih dovoljno. Šalje se apel za novim zapošljavanjem. O tome Nova BiH. Centar grada. Redovi pred COVID ambulantom nešto manji nego prethodnih dana. Hladno napolju, nigdje nema da se skloniš i oni koji su bolesni bit će još bolesniji. Zbog potrebe provjetravanja, hladno je i unutar ambulante gdje se pregledaju pacijenti. Upravo smo danas otvorili drugi dio COVID ambulante, proširili smo se, znači radit ćemo u većem kapacitetu. Ali sada ne znam kako smo izveli to sa osobljem. Kada otvorimo prozor, nas pacijenti slikaju, snimaju, psuju nam i sve tako. Znači tu imaju neke, mi to vidimo drugačije, oni drugačije. Mislim, trenutno ovdje moramo biti jedno da bismo uspjeli savladati sve ovo. Na drugom kraju grada čekanja uobičajeno duga. Pa jedno 40 minuta čekam, a ne znam da li će doći do kraja radnog vremena na red.
nego ću doći sutra ujutro opet u red. Otvaranjem novih COVID prostora unutar većih ambulanti, taj posao preuzimat će dio medicinskog osoblja iz manjih lokalnih ambulanti. Mi smo u ovu situaciju u stvari ušli sa manjkom kadra i bez epidemije. Ova epidemija je sve to iskomplicirala. Ja bih zaista bio sretan kada bi politika našla način da angažira sve zdravstvene radnike koje se trenutno nalaze na birou za zapošljavanje. Novim zapošljavanjem postojala bi mogućnost proširenja postojećih ambulanti, ali i ostanak medicinskih radnika u lokalnim ambulantama. Na taj način smanjili bi se i redovi. Zima tek dolazi. Davor Obrdalj, Newsmax Adria, Sarajevo. Premijer Jermenije, predsjednici Azerbejdžana i Rusije potpisali su sporazum kojim se okončava rat na teritoriji Nagornog Karabaha. Ova vijest, međutim, izazvala je veliko nezadovoljstvo Jermena koji su u Jerevanu upali u zgrade državnih institucija i parlamenta te izazvali nerede. U Baku, sa druge strane, slavlje. Prenosimo vam i aktuelnosti u vezi sa koronavirusom. Nakon skoro mjesec i po okončan je rat na teritoriji Nagornog Karabaha, premijer Jermenije, predstavnici Azerbejdžana i Rusije potpisali su sporazum kojim se okončava sukob. Premijer Jermenije Nikol Pašinjan je na Facebooku napisao da je rat u Nagornog Karabahu, teritoriji koja je formalno u sastavu Azerbejdžana, ali pod kontrolom Jermenije, stao u 1 sat iza ponoći. Poručio je građanima između ostalog da ovo nije pobjeda, ali da poraza nema sve dok sebe ne smatrate poraženim. Odluka je izazvala nezadovoljstvo u glavnom gradu Jermenije, Jerevanu, gdje su demonstranti upali u zgradu parlamenta i pretukli predsjednika te institucije. Ne slažemo se sa ovom odlukom, nećemo dati zemlju, borit ćemo se. Ne želimo ni ovu vlast u našoj domovini. Zahtijevamo da se rat nastavi, da sva krv koja je do sad prolivena ne bude uzalud. Ovo je ponižavajuće. Sa druge strane, predsjednik Azerbejdžana Ilham Alijev kazao je da njihova pobjeda predstavlja dokaz o snazi azerbejdžanskog naroda. Srećan sam zbog potpisivanja ovog historijskog sporazuma. Srećan sam što se konačno vraćam u našu domovinu, naš Karabah, i tamo ćemo ostati zauvijek. Niko više neće moći da nas istjera. Ruski predsjednik Vladimir Putin saopštio je da će prema sporazumu ruske mirovne snage biti raspoređene duž linije fronta u Nagornom Karabahu kako bi zaustavili vojni konflikt Jermenije i Azerbejdžana. Stanovnici Bakua su odmah nakon potpisivanja sporazuma započeli slavlje na ulicama. Novo izabrani američki predsjednik Joe Biden odredio je članove radne grupe za koronavirus koja će zajednički sačiniti plan borbe protiv pandemije. Biden je kazao da je suočavanje sa virusom jedna od najvažnijih bitaka sa kojom će se suočiti njegova administracija. Vrijeme je da prekinemo politizovanje osnovnih koraka za očuvanje javnog zdravlja kao što je nošenje maske i držanje fizičke distance. Moramo se udružiti da ozdravimo dušu naše zemlje kako bi uspješno mogli da se nosimo sa ovom krizom. On je prognozirao da bi još najmanje 200.000 ljudi moglo da umre od posljedica zaraze dok vakcina postane svima dostupna te apelovao na građane da počnu da nose maske. Broj zaraženih koronavirusom u svijetu premašio je 51 milion, dok je skoro 1.300.000 preminulo, a 36 miliona je izliječeno. Najveći broj zaraženih i dalje je u Sjedinjenim Američkim Državama više od 10 miliona, dok je preminulo preko 240.000 ljudi. Više od milion zaraženih imaju Francuska, Rusija, Španija, Argentina, Velika Britanija i Kolumbija. Veličanstvenu napomenu da se poštuju mjere protiv koronavirusa napravio je Seul. Naime, sa više od 300 dronova, desetominutni šou na nebu iznad glavnog grada Južne Koreje podsjeća građane da nose masku i drže distancu.
O sportu će kolega Milutin Gregur. Milutine, je li spremna naša fudbalska reprezentacija za sve što čeka u narednih 7 dana? Optimizam je tu, Milice. Svi pozvani su na raspolaganju. Testovi pokazali da nema pozitivnih na COVID-19. Naš izabrani fudbalski tim sutra od 18 sati odigraće u Podgorici prijateljski meč sa Kazahstanom. Prenos je naravno na Novoj M. Biće to test za dva odlučujuća susreta u Ligi nacija. Subotnji sa Azerbejdžanom u Zaprešiću i onaj sa Kiprom u utorak kod nas. Uroš Radulović o svemu detaljnije. Ključni je mjesec novembar. Fudbalska reprezentacija Crne Gore odigraće dva posljednja meča u C Ligi nacija. Azerbejdžan u hrvatskom Zaprešiću, potom Kipar u Podgorici, ali prije toga hrabri Sokoli imaće zagrijavanje sa Kazahstanom, nešto slično kao i protekli mjesec protiv Letonije, kada je selektor Faruk Hadžibegić poslao na teren većinu igrača iz domaćeg prvenstva. Meni kao selektor interesantna utakmica u smislu da mogu da dam igračima koji nemaju adekvatnu minutažu da igraju za dres Crne Gore na jednoj zvaničnoj utakmici. A i da probamo igrače koji igraju u domaćoj našoj crnogorskoj lizi i da se odmerimo sa jednim protivnikom koji je sigurno superiorni u odnosu na domaće prvenstvo. Tako da ta utakmica može da donese puno informacija, a s druge strane, od onog momenta kad nosimo dres naše reprezentacije Crne Gore, pobjede dolaze kao jedan imperativ i volim da taj kult pobjede bude nešto kao normalna stvar. Ne kažem da možemo i da ćemo pobijediti sve utakmice, ali treniramo i radimo za pobjedu, jer to je jedino zadovoljstvo na kraju. Očekuje se da na golu bude Daniel Petković, 27-godišnji Tivđanin, nema minutažu u francuskom Anžeu, ali je protiv Letonije dokazao da nije zaboravio da brani. Kako mi prija normalno nova utakmica, pogotovo za reprezentaciju, nakon dugog jednog perioda kojeg nisam konstantan na go, i sa svim tim nekim dešavanja koja i tekako nisu pogodna za mene, naravno da uvijek prija jedna utakmica više i eto da ljudi vide da sam i dalje u fudbalu, što se kaže, i da i dalje zaslužujem da nađem neku ekipu u kojoj ću se povratiti, takmičarski duh prije svega i neku konstantnost tih igara. Biće ovo četvrti međusobni susret Crne Gore i Kazahstana. Hrabri Sokoli slavili su 3 prethodna duela bez primljenog gola. Meč na stadionu pod Goricom igra se sutra od 18 sati uz direktan prenos na Novoj M. Sjutra večer također u prijateljskim utakmicama Luksemburg domaćin Austriji, a Azerbejdžan gost Slovenije. Naša omladinska fudbalska reprezentacija u prijateljskom susretu danas u Skoplju pobijedila Sjevernu Makedoniju 1-0 strijelac Aldin Mušović. Košarkaška takmičenja jako pate zbog pandemije novog koronavirusa. Mnogo je otkazanih utakmica zbog sve većeg broja inficiranih u ekipama. Budućnost i dalje u autu. Treniraju samo petorica košarkaša. Mornar sutra od 19.30 u Malagi protiv Unikahe, lidera grupe B skupa sa Metropolitansom. Večeras u 7. kolu dvoboj ekipa sa Začelja, Ulm, Breša. Barani, kao i Podgoričani, imaju 3 trijumfa, ali i meč više. Francuski i španski predstavnik upisali su po 4 pobjede. Svaka utakmica je sad meč lopta, ne samo za nas, nego za svakoga. Tako da sve ekipe su u igri. Svi 6 ekipa imaju šanse, neko veće, neko manje, ali svak vidi svoju šansu, tako da i mi ulazimo isto u svaki meč da probamo da iskoristimo. Ako nam se ukaže šansa za neko iznenađenje, ako jedan put dobijete nekoga, onda ne bi trebalo da bude i da drugi put da bude iznenađenje. Znamo da će to biti izuzetno teško. Uprko svemu, krenula je ABA 2 liga prošle noći. U takozvanom balonu na Zlatiboru pobjede studentskog centra nad Rabotničkim i Lovćena protiv Slobode iz Užica. Danas Podgorica MZT, Sutjeska Zlatibor. Ako ne bude negativnih iznenađenja, NBA liga počeće 22. decembra, zvanično je saopšteno danas. I vaterpolisti trpe zbog pošasti koja hara svijetom. Primorac bez petorice pozitivnih na COVID-19 otputovao u Italiju na kvalifikacioni turnir za Ligu šampiona. Prvi rival je splitski Jadran, potom domaća Ortiđa, Barcelona i Steaua. Samo najbolji ide dalje. O sportu večeras to je sve.
Sutra će iznad većeg dijela Balkana biti pretežno sunčano sa povremenom oblačnošću. Najtopliji glavni gradovi bit će Podgorica i Tirana sa temperaturom do 21 stepen. U Crnoj Gori pretežno sunčano uz slab do umjeren razvoj oblačnosti. Na sjeveru prije podne po kotlinama magla ili niska oblačnost. Vjetar slab do umjeren promjenjivog smjera. Najviša dnevna temperatura od 11 do 23 stepena. U glavnom gradu sunčano, vjetar slab do umjeren promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura oko 8, najviša dnevna do 21 stepen. Vijesti dana još jednom. Koronavirus nosi nove žrtve, dok direktor Doma zdravlja Podgorica predlaže martovski scenario, ugostitelji poručili da od četvrtka otvaraju svoje objekte. Sjutra se tim povodom sastaju sa premijerom Markovićem. Ovo nije ultimatum ni vlade, ni NKT-u, ovo je spas. Prethodnih dana gužve u gradovima gdje nema zabrane kafanama i restoranima. Provjerili smo jesu li se poštovale mjere u Tuzima i Danilovgradu i da li su tamo češće išli Podgoričani. I ne znam ko je taj ko bi spakovao svoju porodicu iz Podgorice i došao u Danilovgradu ne poštujući mjere. Nova vlada će se birati 24. novembra, odlučeno na sjednici kolegijuma predsjednika parlamenta. Šest lidera Zapadnog Balkana usvojili na samitu u Sofiji plan za formiranje zajedničkog regionalnog tržišta. Crnogorski predsjednik zadovoljen. Regionalna saradnja neupitno donosi pozitivne rezultate i ubrzava razvoj naših ekonomija i društava u cjelini. Potpisan sporazum o prekidu rata na teritoriji Nagorno-Karabaha. U Baku slavlje, u Jerevanu protesti. Zahtijevamo da se rat nastavi, da sva krv koja je do sad prolivena ne bude uzalud. I sjutra pretežno sunčano do 22 stepena. Hrabri Sokoli nastavljaju sa utakmicama. Na stadionu pod Goricom dočekuju reprezentaciju Kazahstana. Prijateljskim mečom Hrabri Sokoli hvataju zalet za uzbudljiv finiš Lige nacija. Navijajmo zajedno za naše. Crna Gora, Kazahstan. Srijeda, 11. novembar u 18 sati. Samo na Novoj M. Toliko u centralnom dnevniku. U nastavku je emisija Među nama pa serija Ljubavne oluje. Za kraj napomena i da sutra centralni dnevnik gledate u 17.05 zbog prenosa utakmice Hrabrih Sokola koji igraju protiv Kazahstana od 18 časova. Hvala što ste bili sa nama. Želim vam prijatno večer.